Crna Gora nema dilemu kada je riječ o aplikaciji za članstvo u Europskoj uniji i to će uraditi do kraja godine, saopštio je predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić. Niko od ambasadora zemalja članica sa kojima je danas razgovarao nije tražio da se kandidatura odloži, kazao je Krivokapić. Kopenhaški kriteriji, a ne godišnji izvještaj, definišu pravo na kandidaturu, objasnio je ambasador Europske komisije u Podgorici Leopold Maurer. Crna Gora jednom je odložila kandidaturu za članstvo, ali ne može više ići na uštrb nacionalnih interesa, rekao je predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić na konferenciji za novinare sa šefom delegacije Evropske komisije Leopoldom Maurerom. Metaforično govoreći, Krivokapić ističe da je Crna Gora dobar student sa dobrim mentorima u Briselu i na njoj je da, kao i do sada, redovno polaže sve ispite. U domenu je Crnogorskog ustava i njeni suvereni prava da odlučuje o kandidatskom statusu. Prepreke nema u dokumentima Europske unije, a to Crna Gora uradi sada. U nijednom dokumentu mi mislimo da je sada to vrijeme i mi će to uraditi do kraja godine. Ambasadori naravno nisu imali to kao fokus svoje pažnje. Želja je bila da konkretne zadatke koje imamo na europskom putu i mi i oni što lakše i što bolje ispunjavamo. Ambasador Evropske komisije rekao je da kopenhaški kriterijumi, a ne godišnji izvještaj, definišu pravo na kandidaturu. Nije svrha ovog našeg izvještaja da se bavi ovim konkretnim pitanjem. Što se tiče konkretnog pitanja prijave za članstvo, određeno je sporazumom Evropske unije da se na svaku zemlju članicu, zemlju koja se prijavljuje za status potencijalnog kandidata, odnose kopenhaški kriterijumi. Razgovarano je o godišnjem izvještaju. Sve što je Maurer o tom dokumentu rekao bilo je da će biti objavljen za 2 dana u Briselu i da će tretirati politički i ekonomski razvoj Crne Gore. Krivokapić pak očekuje da će izvještaj dodatno podstaći naš dalji evropski put. Na prethodnom sastanku sa rezidentnim ambasadorima zemalja članica razgovaralo se o aktuelnim pitanjima za Crnu Goru povodom 3. interparlamentarnog sastanka Crnogorske skupštine i Evropskog parlamenta, koji će se održati 5. i 6. novembra u Briselu.